Prema najnovijem istraživanju Bloomberga i Morning Consulta, bivši predsjednik Sjedinjenih Država Donald Trump samouvereno vodi u 7 takozvanih swing država, čije je mišljenje od ključnog značaja za ishod predsjedničkih izbora 2024. godine. Prema pisanju Fox Newsa, Trumpova prednost je posebno izražena u Wisconsinu, Pensilvaniji, Nevadi, Georgiji, Severnoj Karolini, Michiganu i Arizoni. U Wisconsinu, gdje je uloženo velike količine novca u kampanju za Joea Bidena, Trump vodi sa 5% prednosti. U Nevadi, koja tradicionalno podržava demokrate, Trump je čak 8% ispred Bidena, što predstavlja značajan preokret u političkim preferencijama stanovništva ove države, prenose Novosti Online. Pensilvanija je posebno interesantna jer Trump vodi sa 3% prednosti, što ukazuje na značajan uticaj koji će ova država imati na ishod narednih izbora, prenijeli su mediji.